Od sutra prestaje proizvodnja u bjeljinskom mlinsko-prerađivačkom gigantu Novi Žitopromet, dok se ne stabilizuje cena pšenice na tržištu. Niko od radnika neće ostati bez posla, rekao je srni advokat Miloš Stevanović, pravni zastupnik Pavograda, vlasnika Novog Žitoprometa. On je naveo da će kompanija održati minimalni proces rada, ali bez proizvodnje.